Svakako, naša nada je da će međunarodni faktor, dakle na prvom mjestu Evropska unija kao facilitator dijaloga i pregovora za normalizaciju u ovom momentu za deeskalaciju situacije, preduzeti neke konkretnije mjere. To je ono o čemu mi pričamo mjesecima, međutim, očigledno je bilo potrebno malo više vremena da međunarodni faktor shvati da u Aljbinu Kurtiju nema sagovornika, ni Beograd, a svakako ni Brisel. Ono što možemo da očekujemo su jače mjere i eventualno da Aljbin Kurti to prihvati. Međutim, čini mi se da nas je dosadašnje iskustvo, kada je Aljbin Kurti u pitanju, nam je pokazalo da njega ne zanimaju nikakve mjere, on ima samo jedan pravac i jedan plan. Predsjednik Aleksandar Vučić je juče vrlo detaljno rekao Srbija, odnosno Beograd, je juče došao na čelu sa glavnim pregovoračem, predsjednikom Aleksandrom Vučićem, sa konkretnim mjerama, sa konkretnim predlozima za deeskalaciju situacije i svakako bio spreman i bili smo spremni kao strana da prihvatimo plan koji je Evropska unija predložila u punom paketu. Međutim, kažemo, sa druge strane, Aljbin Kurti jednostavno nije htio i tu je dobro što je Borelj izišao i ovaj put je prvi put rečeno da Srbija nije kriva, da Beograd nije kriv, da Aleksandar Vučić nije kriv, već je krivac na drugoj strani, a to je Aljbin Kurti, koji ne želi deeskalaciju, ne želi normalizaciju, ne želi mir, želi sukob i svakako ne želi da da zajednicu srpskih opština ono što sleduje, ono što je potpisano, jer su to sporazumi iz 2013. godine, iz 2015. godine. Ono što je važno je da se to sprovede. On je rekao da to neće sprovesti nikada. Njega interesuje samo priznanje.